kršenju sankcija? Pa dakle, to je sve ono jedna kaša koju je zakuhala vlada još sa samim lex Agrokorom. Dakle, i tada je već oporba jasno ukazivala što se događa u tadašnjem dakle, mandatu Sabora i zapravo se vlada upetljala u nešto što se u tom trenutku možda nije bilo potrebno petljati, što je rezultiralo time da zapravo jedan proces koji niti je bio pretjerano transparentan, niti je bio fair prema svim dionicima, prema svim vjerovnicima, je završio na način da velik dio suvlasništva Agrokora tadašnjeg je završio u ruskim rukama. Dakle, sada imamo situaciju da se dogodio rat, u međuvremenu se ta transformacija napravila u Fortenovu i jednostavno smo se našli u jednom problemu gdje su sankcije zahvatile dakle, vlasnike velikog dijela Fortenove. I jednostavno to je jedna kaskada događaja gdje kad se država jednom uplela u privatnu kompaniju, sada se dakle, problem za problemom veže. Ja bih čak rekao da je možda i sreća u nesreći to što je Fortenova registrirana u Nizozemskoj gdje pravna država ipak funkcionira nešto stabilnije nego kod nas i samim time je situacija tu dosta jasnija i samim time zapravo bez obzira što je Šejk pokušao obaviti tu transakciju još uvijek nije zapravo u tom uspio. Kako vam djeluje ova sumnja da je možda Krešimir Filipović u pozadini svega da je Šejk samo paravan? Jučer je i Frano Matušić izgovorio tu riječ paravan. Da, teško mi je nagađati dakle, oko takvih tvrdnji, no u Hrvatskoj me zapravo ne bi više ništa iznenadilo. Imali smo slučaj INE nedavno gdje se preko nekih manjih plinara zapravo stotine milijuna kuna izvlačilo van koji su završavali na računu umirovljenika. Dakle, ako je takva situacija bila moguća više manje ništa kod nas više nas ne bi trebalo čuditi, nažalost.